Assalamu alaikum, poštovani gledaoci radio televizije Bir. Dobrodošli u novu epizodu serijala Ramazanske misli. Večeras sa nama je kolega Almin Omerović, student 2. godine Fakulteta islamskih nauka na odsjeku Imam Hatib i Mualim. Dobrodošli, kolega. Dobro nas našao. Večerašnja tema jeste šta smo to mi kada ništa ne ostane. Pa možete nam nešto reći više o tome? Kao prvo, post je naša original snaga. To jeste trenutak kada čovjek se odriče od ovog vanjskog da bi dobio ono unutarnje. Mi u stvari gledamo tišinu tijela, ali ne čujemo govor srca. Ovi trenuci posta kada smo bez hrane, bez pića, kada nam se uskrate, dakle, sve želje ili slasti ovog života, ovog dunjaluka, nama ništa drugo ne ostaje osim duše koja se obraća ili razmišlja o svome stvoritelju. A to je ujedno i smisao čovjeka što on postaje i što jeste, a to je putnik istine. Šta čovjek postiže odricanjem od dunjalučkih užitaka tokom posta? To ste odgovorili jednim dijelom i kako se čovjek svodi na jedno biće. Međutim, kako nas hadis uči ponašanju tokom posta kao jedan od izvora? Post je štit, ali i ogledalo one unutarnje ljepote za koju voljeni alejhi selam kaže post je štit. I onaj koji posti neka se ne upušta u ružne riječi ili svađu. Ali ako ga ipak neko napadne ili ga uvrijedi, dovoljno je da kaže ja postim. Tišina postaje sabur. A sabur je samo stepen onih koji hoće Allahovo zadovoljstvo i pored ljudskog. Zašto je post posebno važan za Allah? Kako biste to otpisali? Kako je ta važnost? Allah dželešanu u jednom hadisi kudsiju kaže post je moj i ja za njega posebno nagrađujem. I ovo je ujedno i poziv na pokornost, na poslušnost i na potpunu predanost Allahu dželešanuhu. Ti trenuci nas uče ili našu dušu uče kako duša voli, kako duša vjeruje i uči dušu da se osloni na onoga koji i pored naših stomaka opskrbljuje i naša srca. Šta simboliziraju dvije radosti za postača kao jedna poznata rečenica? Post je ona, da kažemo, posebna i prava radost duše. Ali ne radosti one koje su prolazne, već one radosti koje su uz Allaha dželešanuhu. A tome nas i podučava voljeni alejhi selam kada kaže da su dvije radosti kod postača. Prva je dok iftari, a druga je kada se sretne sa svojim gospodarom. Ova druga radost, susret sa istinom, to jest sa Allahom dželešanuhu, je vrhunac i našeg postojanja, a sama tišina te duše kada to doživi pretvorit će se u nešto što se, možemo reći, naziva slavljenje onoga u čemu je duša zadivljena, u čemu ona gleda. Nadamo se tom Božjem zadovoljstvu. I kao završna misao jeste da nam kažete kako to post otkriva, odnosno govori o našoj vezi sa Allahom. Šta nam to pokazuje? Pa ono kao glavno da
što mi svi trebamo znati, a to je da hranu koju mi koristimo za naše tijelo, da je ta hrana ujedno i za našu dušu. Ona hrana koju mi dobijamo od Allaha dželešanuhu, trebamo pokazati jedan edeb, jedno poštovanje prema tim nimetima koje nam Allah dželešanuhu daje. Jer svi ćemo mi doći u jednom momentu, u jednom trenutku, a evo ti trenuci su sada za vrijeme Ramazana, kada smo na neki način uskraćeni svega, ko si kada ti ništa ne ostane? Ti jednostavno pitaj dušu, ona će sama kazati ti si samo onaj koji je shvatio ili spoznao da sve što ti ostaje od ovog života je Allah. Hvala kolega. Molimo uzvišenog Gospodara da nam otvori svoje riznice milosti i mudrosti i da nam se smiluje kako bismo mogli da spoznamo pravu istinu i ko smo to mi. Poštovani gledaoci, assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم صدق الله العظيم.